posle izvršenih blagovremenih priprema u smislu sprovođenja tendera za izbor dobavljača, mi smo od 1. avgusta ove godine krenuli sa realizacijom ciklusa rada Narodne kuhinje za sezonu 2017-2018. godine. U narednih 8 meseci, zaključno sa 30. aprilom, 450 naših sugrađana će redovno svakog radnog dana imati pravo na podizanje toplog obroka i svežeg hleba na distributivnom punktu. U dosadašnjem toku rada Narodne kuhinje, mislim pre svega na ovu sezonu, nije bilo nikakvih problema. Korisnici su se redovno odazivali, kvalitet hrane je bio na zaista zavidnom nivou, tako da je sa te strane to bez ikakvih problema praktično protiče rad ovog programa. Ako dopustite, mislim da ima prostora, mislim da je informacija jako bitna za gledalce. U toku pripreme za vršenih priprema za rad Narodne kuhinje za ovaj ciklus, mi smo, kako i ranijih godina, tako i ove godine, izvršili podelu 440 porodičnih prehrambenih i higijenskih paketa. To je praktično druga komponenta sprovođenja programa Narodne kuhinje za one korisnike koji nisu u prilici da redovno, svakodnevno dolaze i preuzimaju obrok u Narodnoj kuhinji. Ciljna kategorija ovoga puta je bilo staračka domaćinstva, pre svega u najudaljenim planinskim selima na području grada Vranja. U toku avgusta i septembra meseca ove godine mi smo izvršili ovu distribuciju 440 tih paketa za otprilike oko 1050 naših korisnika.